Drugi dan od kako je ukinuto vanredno stanje, samim tim i policijski čas, te smo napokon svi dočekali da ne moramo da žurimo u prodavnici markete kako bismo kupili sve što nam je neophodno. Hipermarketi i manje prodavnice od danas se vraćaju na staro radno vreme, tako da će sada raditi celog dana. Također, većina njihovih prodajnih objekata radi od 8 do 22 časa, a neki počinju 1 sat ranije. Takav raspored najavljuju iz Lidla, Univer Eksporta, Disa, Deleza, Maxil, Shop & Go, kao i u radnjama Mercatora. Većina DM drogeri radi puno radno vreme i otvorene su po uobičajenom režimu rada. U skladu sa novim preporukama vlade Srbije od do petka 15. maja u svim DM drogerijama bit će obezbeđene dezobarijere na ulazima kao i redovima dezinfekcija površina, korpi i kolice na bazi hipohlorita. Sve pijace koje se nalaze u sistemu javno-komunalnog preduzeća gradske pijace tokom predstojećeg vikenda radit će od 7 do 15 časova, osim pijace Palilula, otvorenog tržnog centra Novi Beograd, te pijaca Krnjača i Dušanovac. Pijace Palilula i OTC Novi Beograd radit će od 7 do 17, pijaca Cveće TC Krnjača od 11 do 23, a na pijaci Dušanovac prodaja iz vozila obavljaće se 24 sata dnevno. Radno vreme garaže za korisnike i posetioce pijaca od 6 do 18 časova na Paliluli i od 6 do 16 na Zelenom vencu, dok je 24-časovno radno vreme parkinga na otvorenom na pijacama Zemun i Dušanovac, a za otvoreni tržni centar Novi Beograd od 6 do 18 sati. Parking na pijaci Smederevski Đeram radi od 6 do 16 časova. Odlukom vlade Srbije tržni centri su od danas od 10 časova ponovo otvorili vrata za građane.